Prelepi porodični moment kako je Alo ekskluzivno saznao, nekadašnji takmičar i realitija zadruga Marko Miljković i Luna Đogani danas prave krštenje i prvi rođendan za svoju mezimicu, Miju Miljković. Poznati par odlučio je da dva lepa povoda proslavi u prestižnom prestoničkom restoranu, a u uskom krugu porodice obavi sam ritual uvođenja kćerke u hrišćansku veru. Na društvenoj mreži Instagram već su se pojavili snimci iz pravoslavnog hrama. Ponosni roditelji koračali su iza kuma i sveštenika, dok je tekao tok krštenja malene Mije.